Venecijanska komisija konstatovala okvir za implementaciju odluke Ustavnog suda u slučaju Ljubić. Pregovori će biti nastavljeni 4. juna. Komitet za vojne poslove Američkog kongresa odobrio sredstva za pojačan angažman na Zapadnom Balkanu. Reakcija na pojačan ruski utjecaj. Američki predsjednik Donald Trump otkazao samit sa sjevernokorejskim liderom Kim Jong-unom. Pratite 3. dnevnik federalne televizije. Venecijanska komisija nakon današnjih razgovora sa predstavnicima političkih stranaka konstatovala je okvir za moguće rješenje unutar kojeg će BH vlasti razgovorima rješavati isključivo implementaciju odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, odnosno popunu Federalnog doma naroda. Iz toga proizilazi da nema izmjena izbornog zakona u smislu izbora članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, na čemu je do sada insistirao HDZ BH. Razgovori se nastavljaju u junu sa liderima parlamentarnih stranaka, rješenje i dalje na dogovoru domaćih vlasti. Za SDA i SBB uspostavljanje okvira sužava sporna pitanja. Stvari su se svele isključivo na Federalni dom naroda, na način popune delegata u Federalni dom naroda i sad su to pitanja koja treba da se riješe na nivou predsjednika političkih stranaka uz učešće, naravno, eksperata. Ja se nadam da će se svi držati tog okvira, on se tiče čisto pitanja koja su vezana za provedbu odluke Ustavnog suda. Tumačenja sa druge strane stola za HDZ BiH su i dalje različita. Svaka druga stranka vidi na svoj način, jer ono što jeste problem u Bosni i Hercegovini je različito čitanje i tumačenje presuda Ustavnog suda i svih drugih presuda. Uzimajući u obzir ranije mišljenje Venecijanske komisije u slučaju presude Ljubić, na koju se danas posebno osvrnuli, moguće je prema riječima predstavnika SDP-a i DF-a problem riješiti i na nivou parlamenta Federacije BiH. Presuda Ustavnog suda je ukinula imperativnu odredbu iz izbornog zakona koja kaže da mora biti po jedan pripadnik svakog konstitutivnog naroda iz svake kantonalne skupštine, a odredba u federalnom ustavu nije imperativna nego je alternativna i ona kaže da se bira po jedan pripadnik svakog konstitutivnog naroda ukoliko takav jedan postoji, dakle ukoliko jedan takav izabran u skupštini. Već postoji zakon koji su predložili SDP i DF i to je jedno od mogućih rješenja. Također ono što je bitno je da i ukoliko CIK bude donosio bilo kakve odluke, da one ne mogu biti mimo Ustava Federacije, znači minimalna zastupljenost po opciji iz 1991. godine. Za HDZ BiH je sporno i ovo moguće rješenje. Razina Federacije ne može donijeti izborni zakon koji bi bio suprotan izbornom zakonu Bosne i Hercegovine. To je želja nekih da donesu izborni zakon na razini Federacije, ali kao odredbe koje se tiču Federacije nisu propisane na izbornom zakonu Bosne i Hercegovine, ne znam kako je to uopće moguće sprovesti. Delegacija Venecijanske komisije održala je radni sastanak i sa predstavnicima Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. I ovaj sastanak, kao i svi ostali, bio je zatvoren za javnost. Delegacija će razgovore o rješavanju izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini nastaviti 4. juna sa liderima političkih stranaka iz Federacije BiH. Trodnevnu posjetu završili su sastankom sa kolegima oba doma parlamenta BiH. Podsjećamo, prethodna dva dana održali su niz sastanaka sa predstavnicima parlamentarnih stranaka, bilateralnih i plenumskih. Sastali su se i sa predsjednicom Centralne izborne komisije BiH, koja je ranije rekla da bi ovaj zakon mogao biti izmijenjen do januara naredne godine, dok po nekima to može do izbornog dana. Venecijanska komisija će nakon svih razgovora dati mišljenje o prijedlogu o kojem se stranke dogovore. Komitet za vojne poslove Zastupničkog doma Američkog kongresa dao je zeleno svjetlo nacionalnom odbrambenom aktu za sljedeću godinu. Komitet za vojne poslove dao je Pentagonu odobrenje sredstava za veću vojnu saradnju sa Zapadnim Balkanom. Odluka se smatra opravdanom jer je američka administracija zabrinuta posebno zbog ruskih informativnih operacija na Balkanu, uključujući propagandu i nastojanja da istaknu etničke tenzije. Ne zna se koji iznos posebnih sredstava za Zapadni Balkan završio u nacionalnom odbrambenom aktu. Sredstva će biti rukama Pentagona, cilj je smanjiti ruski uticaj na Balkanu, među ostalim i u Bosni i Hercegovini, koja još nema jedinstvenog političkog i institucionalnog stava o NATO integracijama, pa ni o oružanim snagama. Analitičari smatraju da je povratak kongresa i fokusa na Zapadni Balkan pozitivan. Oni su već imali
završenu priču na Balkanu, bar prema njihovoj percepciji, da su dosta toga odradili na Balkanu, uspostavili, da kažemo, demokratske institucije koje napreduju i ka Evropskoj uniji i ka NATO. E, u posljednje vrijeme vidimo jel, da neki drugi igrači su iskazali interes za svoj utjecaj na ovom prostoru, tako da je došlo do jednog poligona za nadmetanje koji vidjet ćemo jel, u kojoj formi će se odraziti na našu sudbinu. Analitičari se slažu i o tome da Evropa nije sposobna nositi se sa problemima koje postoje na Zapadnom Balkanu. S druge strane, Bosna i Hercegovina još nije sposobna za uklanjanje utjecaja velikih sila. Ocjena je da bi sredstva Pentagona mogla biti realizirana kroz modernizaciju oružanih snaga te ubrzanje puta Bosne i Hercegovine prema punopravnom članstvu u NATO. Ali u situaciji kad se dva entiteta teško mogu složiti o mnogo čemu. Kad u Republici Srpskoj postoje još uvijek separatističke opcije koje žele da je izdvoji iz Bosne i Hercegovine, onda je vrlo teško da recimo Sarajevo i Banja Luka imaju jedinstven glas kad je reč o zaštiti Bosne i Hercegovine u njenoj teritorijalnoj jedinstvenosti i suverenosti. Inače, u Nacionalnom odbranbenom aktu Komiteta za vojne poslove Američkog kongresa spominju se i predstojeći izbori u Bosni i Hercegovini. Komitet je zabrinut zbog trenutne situacije i ohrabruje Bosnu i Hercegovinu da promptno i efektno odgovori na ustavne izazove te da održi slobodne i fer izbore u oktobru 2018. Procedura za izbor glavnog državnog tužioca biće pokrenuta nakon što novousvojeni pravilnik o imenovanju nosilaca pravosudnih funkcija stupi na snagu, pojasnili su iz Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine. Također, članovi VSTV-a su definisali okvir zakona o VSTV-u koji će naredne sedmice biti predstavljen Evropskoj komisiji. Trenutni konkurs za glavnog državnog tužioca i njegovog zamjenika biće poništen po automatizmu kada je novousvojeni poslovnik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća za izbor i imenovanje nosilaca pravosudnih funkcija stupi na snagu, a onda konkursna procedura ide iz početka. Konkurs će biti raspisan onda kada poslovnik stupi na pravnu snagu, a poslovnik će stupiti na pravnu snagu 30 dana od dana objavljivanja u službenom listu Bosne i Hercegovine. Prema tome, tako je regulisano da tim poslovnikom, da se onda kad stupi na pravnu snagu poništavaju znači, svi konkursi za rukovodeće funkcije u pravosuđu. Osim pravilnika u toku je i finaliziranje prijedloga izmjena zakona o VSTV-u. U ovoj instituciji ističu da će finalna verzija državnim parlamentarcima biti upućena krajem juna. Promjena će biti u disciplinskom postupku, segmentu koji je i ranije izazivao izuzetnu pažnju javnosti. Mi smo disciplinski postupak ovom inicijativom uredili u principu na jedan drugačiji način, počeo od samog prijavljivanja, uvodili smo pravo na žalbu na odluku disciplinskog tužioca, odbijanju odbacivanju disciplinske prijave, pravo na obrazloženu odluku i tako dalje. Znači brojne su promjene, sad ne mogu da ulazimo u detalje tih izmjena. Predsjednici sudova i tužilaštava predstavili su izvještaje o radu pravosudnih institucija u prošloj godini, izuzev VD glavne državne tužiteljice Gordane Tadić, koja nije prisustvovala sjednici zbog službenog putovanja. Milan Tegeltija, predsjednik VSTV-a, je pitao Ranka Debevca, predsjednika državnog suda, o nacionalnoj strukturi u ovoj pravosudnoj instituciji, na što je Debevec kazao da je zadovoljavajuća, izuzev u odjelu koji procesuira ratne zločine, gdje, kako kaže Debevec, prisutan nacionalni disbalans. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na sjednici u Sarajevu donijela je odluku o povećanju iznosa najniže penzije za 3,1%, počev od obračuna penzija za maj ove godine. Odluka je donesena nakon što se vlada upoznala sa informacijom o finansijskom stanju u zavodu koje je zadovoljavajuće. Naime, isplate penzija su redovne i u sve manji iznos korištenih kreditnih sredstava. Ujedno, akumulirani deficit u prva četiri mjeseca ove godine smanjen je za dodatnih 25 miliona maraka u odnosu na kraj 2017. godine. Ministarstvo financija Republike Srpske blokiralo je danas sve račune u bankama Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine na osnovu presude suda BiH kojom je ova uprava dužna da isplati RS-u 15 miliona maraka plus kamate. Riječ je o presudi koju je sud BiH donio 7. maja 2015. godine, a kojom je uprava obavezana navedenu novčanu kaznu isplatiti zbog nezakonite podjele prihoda od indirektnih poreza za 2009. i 2010. godinu.
Odluka dolazi nakon što nisu uspjeli brojni pokušaji da se na sjednici Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje dogovori isplata ovog iznosa RS-u. Federacija Bosne i Hercegovine nije spremna da produži odluku o raspodjeli sredstava od putarina, s tim da je nedopustivo da na računima stoji 100 miliona konvertibilnih maraka predviđenih za izgradnju autoputeva, izjavio je novinarima u Banjoj Luci Zoran Tegeltija, ministar financija Republike Srpske. Naglašava da Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine nikada nije razmatrao usvajanje neke nove odluke o raspodjeli putarina. Prvi put smo u ovoj odluci glasali 22. marta na 28. sjednici u Mostaru. Da bi bilo kakva odluka o sredstvima bila usvojena u Upravnom odboru, za tu odluku trebaju da glasaju 3 ministra i da imaju 4 od 6 glasova. Po nama, ovo je ponovo pokušaj da se odgovornost prenese na Upravni odbor. Američki predsjednik Donald Trump otkazao je samit sa sjevernokorejskim liderom Kim Jong-unom planiran za 12. juni u Singapuru, zbog, kako je naveo, strašne ljutnje i otvorenog neprijateljstva. U međuvremenu, Pjongjang je demontirao poligon za nuklearne probe Punggye-ri. Američki predsjednik Donald Trump objavio je da otkazuje najavljeni sastanak sa sjevernokorejskim liderom Kim Jong-unom, koji je trebao biti održan 12. juna u Singapuru. Ubrzo se obratio novinarima u Bijeloj kući i poručio da nema razloga za brigu. Stvarno vjerujem da Kim želi raditi ono što smatra da je u redu. Dijalog je do nedavno bio veoma dobar, a mi znamo što je podstaklo Sjevernu Koreju na njihovu najnoviju reakciju punu bijesa i otvorenog neprijateljstva. Samo znajte da smo spremni više nego ikad prije i da je naša vojska spremna bude li potrebe. U objavljenom pismu koje je poslao Kimu, Trump je naveo da Pjongjang govori o svojim nuklearnim sposobnostima, ali da su američki potencijali toliko veliki i moćni da se moli Bogu da nikada neće morati biti upotrijebljeni. Američki državni sekretar Mike Pompeo izrazio je nadu da će Pjongjang i Washington moći nastaviti razgovore o odustajanju od nuklearnog programa Sjeverne Koreje, ali da će na kraju odlučiti sjevernokorejski lider. Žao mi je zbog izjava koje su dali iz Sjeverne Koreje posljednjih dana, kao i zbog činjenice da nismo mogli provesti pripreme između naša dva tima koje su bile neophodne za uspješan summit. Ranije je Sjeverna Koreja ponovo zaprijetila da će otkazati summit Kima i Trumpa, navodeći da je spremna za susret s ciljem nuklearnog obračuna, koliko i za sastanak za pregovaračkim stolom. Duboko sam zabrinut zbog otkazivanja planiranog sastanka u Singapuru američkog predsjednika i lidera Sjeverne Koreje. Apeliram na obje strane da nastave dijalog i nađu put ka mirnoj i provjerljivoj denuklearizaciji Korejskog poluotoka. U međuvremenu, Pjongjang je u prisustvu stranih novinara demontirao, kako tvrdi, poligon za nuklearne probe Punggye-ri, na kojem je ranije izvedeno 6 nuklearnih proba. Meta niza eksplozija izvedenih u razmaku od nekoliko sati bila su 3 tunela u podzemnoj lokaciji i određen broj zgrada u okolnoj oblasti. Od najavljene kandidature za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine danas je odustao Božo Skopljaković, predsjednik Hrvatske stranke u Bosni i Hercegovini. Ova i još nekoliko vijesti u nastavku. Članovi Hrvatske stranke su procijenili da bi kandidatura Skopljakovića dovela do raslojavanja hrvatskog biračkog tijela, a to bi išlo u korist jedino HDZ BiH i kandidatu ove stranke za člana predsjedništva BiH. U narednom periodu će odlučiti da li će podržati kandidata iz neke druge političke opcije, navode iz Hrvatske stranke. Glavna tema preskonferencije Demokratske fronte bio je zakon o stečaju koji je predstavnički dom federalnog parlamenta odobrio jednoglasno i uputio u hitnu proceduru. Da bi stupio na snagu, mora se oglasiti još Dom naroda Federacije BiH. Ukoliko bude usvojen, radnici će imati pravo na svoju zarađenu platu bez obzira da li je preduzeće u stečaju ili ne. Ako se radi o firmi koja je u stečaju, plata mora da bude isplaćivana do likvidacije ili do početka rada firme. Sa sjednice predsjedništva DF-a poručeno je i da je podržana inicijativa za koaliciju sa Građanskim savezom, ali i da je ostavljen prostor mogućem koaliranju sa drugim strankama iste ideologije. Za sporazum sa SDP-om nedostaje potpis i verifikacija, jer se SDP, kako kažu, ne oglašava.
Na više od 100 biračkih mjesta započeo je unutarpartijski referendum SDP-a o izboru kandidata za člana predsjedništva BiH. Biračka mjesta bit će otvorena do 26. maja do 18 sati, a glasanje je moguće i elektronskim putem. Rezultati referenduma bit će saopšteni na konvenciji SDP-a u nedjelju 27. maja. SDP je danas predstavio i dva nova člana, konceptualnog umjetnika Damira Nikšića i ekonomskog analitičara Eldara Dizdarevića. Naveli su da im je oporavak i ujedinjenje ljevice glavni razlog pridruživanja SDP-u. Osvrnili su se na predstojeći unutarpartijski referendum, kazavši da je to bez sumnje veliki demokratski iskorak, nešto što ranije, kako su rekli, u BiH nismo imali priliku vidjeti. Nezavisni blok će na ovogodišnjim opštim izborima imati kandidate za sve nivoje vlasti, uključujući i kandidata za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, utvrđeno je na sjednici predsjedništva ove stranke. Od 25. maja do 15. juna ove godine svi članovi nezavisnog bloka mogu predlagati kandidate za sve nivoje vlasti. Po dosadašnjim reakcijama, najviše podršku za kandidata za člana predsjedništva BiH iz reda bošnjačkog naroda ima Senad Šepić. Predsjedništvo nezavisnog bloka je dalo podršku i kandidaturi Sadika Ahmetović za potpredsjednika Republike Srpske na listi koju će podržati više stranaka. U Bihaću je završena četvrta godišnja konferencija o stanju ljudskih prava i sloboda u Bosni i Hercegovini. Drugog dana konferencije, koja je ove godine primarno posvećena pravima izbjeglica, migranata i tražilaca međunarodne zaštite, potpisan je tripartitni protokol između Ministarstva sigurnosti BiH, UNHCR-a i nevladine organizacije MAUS, kojim se regulira smještaj ugroženih tražitelja azila u prihvatnom centru Duje Doboj Istok. Naime, u ukupnoj populaciji migranata i izbjeglica zamjetan je broj djece bez pratnje, porodica s djecom, trudnica te starijih osoba, kojima osim prava na pristup teritoriji, smještaj te registraciju na mjestu prihvata, treba osigurati i pravo na dodatnu zdravstvenu zaštitu, pravnu pomoć te obrazovanje i druga prava, a sve u skladu sa utvrđenim potrebama na terenu. Protokol koji smo danas potpisali dio je kompleksnog odgovora na takvu situaciju u kojem smo sada osigurali da oni ranjivi među njima mogu na jednom mjestu, na jednoj lokaciji primiti, biti smješteni i dobiti sva ona prava koja su im i zakonski propisana. Do sada to nije bilo riješeno i mislim da je to nešto što je vrlo važno i na ovakav način pokazujemo i tu humanitarnu dimenziju i pokazujem osjećaj za ranjive kategorije tražitelja azila u Bosni i Hercegovini koji sukladno našim zakonima budu uvedeni u proceduru traženja azila. U Sarajevu je održan okrugli sto o temi implementacija zakona o energetskoj efikasnosti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Na okruglom stolu su učestvovali i predstavnici nevladinog sektora i resornih federalnih ministarstava. Jedan od učesnika je i naš gost. U studiju je gospodin Mak Kamenica, zamjenik direktora USAID-ovog projekta za investiranje u sektoru energije. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i hvala vam na pozivu. Evo, nakon više od godinu dana od usvajanja, zakon je u implementaciji ili nije? Kakvi su rezultati, kakvi su današnji zaključci okruglog stola? Pa zakon je i dalje u implementaciji, dakle taj proces još uvijek traje. Tačno u aprilu prošle godine je zakon i usvojen i formalno je ušao u proceduru, da tako kažem, i njegovog usvajanja. I evo, malo se i taj period nakon usvajanja zakona produžio, tako da još uvijek nemamo sve podzakonske akte potrebne da bi zakon zaista i zaživio na terenu. A zbog čega je to tako? Pa radne grupe, dosta je kompleksna materija. Materija, samo donošenje zakona je trajalo više od 4 godine, tako da dosta toga se još uvijek radi, pripremaju tehnički propisi oko zakona. To moramo znati da je i prvi zakon ove vrste u Federaciji Bosne i Hercegovine koji je usvojen. Tako da dosta toga se treba pripremiti i usvojiti. Evo, šta je do sada urađeno? Koje probleme ste detektovali do sada, a koji sprječavaju energetsku efikasnost u Federaciji Bosne i Hercegovine? Pa dakle, jedan od ključnih problema na kojim smo i mi radili dugi niz godina je upravo da podignemo svijest o implementaciji mjera energetske efikasnosti i u Federaciji i u Bosni i Hercegovini. Na tome se radilo dosta. Od donošenja zakona napokon smo dobili tu zakonsku osnovu u stvari za sve ono što radimo na polju energetske efikasnosti u Federaciji Bosni i Hercegovine. Mi, konkretno naš projekat, nije toliko fokusiran na sam zakon, već na ono što nas čeka iza toga, tako da jedna od tema
teme današnjeg okruglog stola bilo i koje su dalje stvari koje će se raditi po pitanju energetske efikasnosti. I o tome smo također govorili danas. I evo, šta će se raditi? Energetska zajednica i obaveze prema Europskoj uniji nas ne čekaju. Dakle, mi smo izgubili dosta vremena do donošenja i tog prvog zakona, tako da su propisi koje je zadala i Europska unija kroz to i energetska zajednica koji su obavezni za Bosnu i Hercegovini odmakli dosta. Tako da brojne stvari nas tek čekaju da implementiramo u zakon. Tako da će se i ovaj zakon u neko skorije vrijeme morati dopunjavati, mijenjati. Jedna od takvih stvari je upravo ovo i na čemu mi radimo. To je jedan financijski mehanizam koji je propisan ponovo evropskim direktivama, koji će zaista omogućiti da i građani Bosne i Hercegovine, odnosno federacije u ovom slučaju, imaju neke koristi od te energetske efikasnosti, to jest da mogu dobiti neko sufinanciranje za mjere energetske efikasnosti na svojim domovima, dakle u rezidencijalnom sektoru. Spomenuli ste evo međunarodnu zajednicu, odnosno Evropsku uniju. Prijete li nam neke sankcije s obzirom na to da kaskamo u implementaciji ovog zakona? Mi, nažalost, kaskamo po pitanju mnogih stvari, pogotovo u energetskom sektoru. Tu smo, evo, četvrti energetski summit koji je održan u Neumu u aprilu ove godine. To je bila jedna od ključnih tema o kojoj se raspravljalo, dakle, status implementacije energetskih propisa Europske unije u Bosni i Hercegovini. To je sve ono što ide kroz energetsku zajednicu, što nam je i obaveza. Tu smo, nažalost, u regionu i u čitavoj energetskoj zajednici na zadnjem mjestu, tako da zaista postoji dosta posla koji se treba uraditi u Bosni i Hercegovini po pitanju energetske efikasnosti, po pitanju sektora električne energije, sektora gasa također. Dakle, kaskamo u mnogim oblastima. Što se tiče same energetske efikasnosti, tu također nismo iskoristili taj čitav potencijal koji nam zaista stoji tu na raspolaganju, mogućnosti u stvari koje energetska efikasnost pruža. USAID je na ovom polju prisutan od 2010. godine, dakle krenuli smo sa implementacijom nekih pilot projekata, tačnije 17 pilot projekata širom Bosne i Hercegovine, da se pokaže na konkretnim primjerima iz Bosne i Hercegovine koji su to mogućnosti energetske efikasnosti, kako građani mogu uštediti energiju, kako se mogu taj novac koji je ušteđen usmjeriti u druge svrhe. I to se pokazalo kao uspješno. Pokazalo se u stvari da zaista što funkcionira u čitavom svijetu može funkcionirati kod nas, da postoje firme koje se bave ovom problematikom, da postoji industrija koja samo čeka da krenemo u implementaciju mjera energetske efikasnosti kako bi pratila to. Tako da je USAID to prepoznao i kroz ovaj projekat upravo pomažemo institucijama Bosne i Hercegovine i radimo sa našim resornim ministarstvima i drugim institucijama, regulatorima, da se implementira ovaj mehanizam obligacionih šema koji bi omogućio u velikoj mjeri, u puno većoj mjeri, financiranje mjera energetske efikasnosti. Znači, kako obezbijediti financijska sredstva da bi onda mogli krenuti sa jednom opsežnom reformom. I na koji način šema kaže kako obezbijediti financijska sredstva? Dakle, tu postoje mnoge mogućnosti. Možemo ići kroz banke, možemo ići kroz državne budžete, možemo ići kroz projekte koji su sufinancirani od nekih međunarodnih institucija. Međutim, ništa to nije održivo, da tako kažem. Dakle, moramo stvoriti jedan sistemski mehanizam koji će sve to uobziriti, sve ono što postoji u Bosni i Hercegovini uobziriti. Međutim, stvoriti prostor da se sistemski uredi to polje, da se sredstva počnu prikupljati za energetsku efikasnost i da onda sistemski to počnemo ulagati u naše kuće, domove i stambene zgrade. Imaju li institucije u Bosni i Hercegovini i generalno građani Bosne i Hercegovine sluha za takve stvari? Pa oni imaju zaista. Mi radimo sa svim nadležnim institucijama, svim ministarstvima i drugim institucijama koji su nadležni za polje energetske efikasnosti i kroz radne grupe i kroz bilateralne sastanke. I zaista svi isto misle, dakle, da je energetska efikasnost budućnost, da tako kažem. Tu su zaista jako velike investicije i ekonomske koristi za Bosnu i Hercegovinu moguće. Neki podaci govore da čak bi 1% povećanje BDP-a godišnje moglo biti samo kroz mjere energetske efikasnosti. Dakle, ako nam je sad rast BDP-a 2%, on bi mogao biti 3%. Dakle, to je jedan sektor privrede, da tako kažem, koji se zaista sada ne koristi,
a ima toliko veliki potencijal da bi se trebalo malo bolje možda fokusirati na njega. Koristi li naša zemlja sredstva IPA fondova koja su nam postala dostupna nakon usvajanja ovog zakona? Nažalost, sredstva po našim saznanjima još nisu dostupna, iako je zakon usvojen. Stvar je nedonošenje strategija, odnosno energetske strategije u Bosni i Hercegovini. To je još jedna od stvari koje još nije donešeno. Tako da to donošenjem te strategije tek se otvaraju mogućnost da počnemo koristiti IPA fondove. To je također nešto što se spomenulo i na energetskom samitu ove godine i što su podcrtali i brojni ambasadori koji su bili dole, da je to zaista nešto što se mora, kako je sutra, usvojiti kako bi mogli krenuti, kako bi imali neke strateške smjernice za razvoj energetskog sektora u Bosni i Hercegovini. Kakav je uopšte potencijal za energetsku efikasnost u Bosni i Hercegovini kada govorimo dakle o kompletnoj zemlji? Da, kada govorimo o kompletnoj zemlji, mi smo pravili neke procjene i proračune i potencijal za investicije u mjere energetske efikasnosti je blizu 5 milijardi konvertibilnih maraka. Dakle, to je ogromni potencijal koji samo leži tu neiskorišten. I zbog toga su financijski mehanizmi potrebni kako bi se taj potencijal mogao i dostići. Ono što je tu također bitno naglasiti je da trenutno, evo, mi smo radili također neka poređenja, recimo ako sada trenutno tipa ulažemo godišnje 10 miliona u mjere energetske efikasnosti, taj potencijal bi dostigli tek za 500 godina. Tako da zaista ovdje moramo totalno promijeniti sistem, totalno uvesti neke nove mehanizme kako bi iskoristili taj potencijal i sve što on nosi, a on može nositi i otvaranje do 5000 radnih mjesta, može nositi značajno povećanje potražnje za materijale i opremu i radnu snagu kako domaći firmi i domaću radne snage, smanjenje emisija, smanjenje korištenja energije što opet čuva kućne budžete i budžete institucija, tako da u stvari svi segmenti društva bi imali korist od implementacije energetske efikasnosti. S obzirom na to da ste rekli da radite sa našim institucijama, imali onda naznaka da bi se taj sistem mogao promijeniti? Pa ima nekih naznaka. Evo, samo donošenje tog zakona, ovaj proces koji se napokon pokrenuo je jedan vid kretanja u dobrom pravcu. Mi ćemo baš u narednom periodu, zajedno ponovo govorim sa našim nadležnim institucijama, pokrenuti procese i izmjena i dopuna zakona kako energetske efikasnosti, tako i drugih zakona iz energetskog sektora koje je nužno updateirati, da tako kažem, i približiti onim propisima koje Evropska unija propisuje. Hvala vam najljepša za izdvojeno vrijeme. Nema na čemu. Hvala i vama na pozivu. U Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine predstavljena je izložba sarajevske umjetnice Dragane Antonić pod nazivom Studija akta. Riječ je o ciklusu digitalnih i digitalno obrađenih fotografija posvećenih temi ženskog akta. Radovi dokazuju da se korištenjem tehničko-tehnoloških izražajnih mogućnosti akt može tretirati kao autentična likovna forma jedinstvenog autorskog rukopisa. Nakon što se akt toliko već puta prikazao vizuelno, bio mi je izazov da dam jedan novi doprinos, odnosno da aktu pristupim na jedan drugačiji način. A pošto sam po vokaciji fotograf i to je medij koji predajem i svojim studentima, negdje mi je izazov bio i to da iskoristim ta svoja znanja tehničko-tehnološka i ono što nudi digitalna fotografija. Toliko u Dnevniku. U nastavku programa pogledajte vrijeme i sport. Doviđenja. Dobroveče. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom u većem dijelu zemlje. Najviša dnevna temperatura zabilježena je u Mostaru i iznosila je 28 stepeni. Sutra će u našoj zemlji biti umjereno do pretežno oblačno sa lokalnim pljuskovima. Vjetar slab do umjeren istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnje temperature kretat će se od 10 do 15, a najviša dnevna do 29 stepeni. U Sarajevu umjereno do pretežno oblačno sa kišom u drugom dijelu dana. Jutarnja temperatura 13, a najviša dnevna oko 21 stepen. Za vikend nas očekuje umjereno oblačno vrijeme sa lokalnim pljuskovima u većem dijelu zemlje. Maksimalne dnevne temperature kretat će se do 31 stepen. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.